zbog njegovih egzibicija sa Antićem, sa tim zlatiborskim prevarantom, koji jedino gde može da radi, jeste Kina, Iran, Somalija, Čad, Uganda. Radomir Antić svake godine slušamo figurira za trenera Tottenhema, trenera Atletika iz Bilbao, iz Madrida, Sevilje, Betisa. On ne može nigde da radi zato što je u Španiji pročitan koji šta je. 20 godina ne može da radi u Španiji. Poslednji klub koji je vodio u Španiji bio je u Oviedo i kao Janković kad je vodio Lokeren, uništio je i klub, i grad, i ona prigradska mesta i sela. I kad se pomene R u Španiji, kao i A u Belgiji, pale se one lampice crvene, ja mislim i na onim terminalima pasoškim, kad se pročita ime u Belgiji Aleksandar, oni odmah se alarmiraju. Tako je i u Španiji. Dakle, Tomislav Karadžić ga je izvukao iz rukava, postavio da bude selektor, ničim izazvan, zahvaljujući samo individualnim potezima, individualnom kvalitetu Stankovića, Vidića, Pantelića, Žigića, mi smo otišli u Afriku. U Africi, umjesto da prođemo u grupu, nas isprati Tim Heikil i Australija i pokažu nam gdje nam je mjesto. I ulazi se u proces, jel tako, za svjetsko prvenstvo u Brazil 2014. godine. Dovodi se Mihajlović. Trenirao je Kataniju, u Bolonju, Fiorentinu, treba mu dati šansu i tako dalje. Ja sam i tada sam se čudio šta Mihajloviću treba uopšte da dolazi i da preuzima reprezentativni fudbal. Pristao je, odigrao je kako je odigrao. Posle treće utakmice je bilo potpuno jasno da mi sa njim ne da ne možemo da idemo u Brazil, nego da nemamo teoretske šanse. Iako je grupa koju smo mi dobili takva da smo mi morali da idemo minimum u baraž. Tomislav Karadžić je zbog toga, po meni, trebalo da podnese ostavku. Kada je usledila hajka protiv Tomislava Karadžića, čiji arhitekta Goran Vesić sa Tončevim, nije sa Vesić, Antićem... Nije Vesić. Dobro, ja sad ne znam ko je, ali vidim da taj rukopis... Vesić je učesnik, ali nije arhitekta. Ja kada sam video